časni oci, poštovani gospodine gradonačelniče, draga braći i sestre, neka je srećan i blagosloven dan i praznik rođenja Gospoda i Boga i Spasitelja našega Isusa Hrista. Dan kojim je Gospod na najbolji i najsavršeniji mogući način pokazao svoju beskrajnu i bezgraničnu ljubav prema rodu ljudskome, ali najsavršeniji način svoga otkrovenja svetu. Do tada ljudi nisu imali takvu priliku da neposredno i licem k licu opšte komuniciraju sa Bogom, ali od toga momenta Sin Boži, drugo lice Svete Trojice, po blagovoljenju Oca i sadejstvom Duha Svetoga, rađa se od preste Djeve Bogorodice Marije u gradu Vitelejemu u vreme cara Augusta, dakle u konkretno istorijsko vreme i razdoblje, što pokazuje da je Hristos zaista istorijska ličnost, nije neka izmišljena priča, kao što neki pokušavaju da kažu, ili da Hristos nije zaista primio ljudsku prirodu. Ali ta činjenica da je u određeno istorijsko razdoblje Hristos došao u svet, pokazuje zapravo istinitost samoga događaja. Hristos je primio celokupnu ljudsku prirodu, ne samo ljušturu ljudskog tela, kao neko oruđe kojim se Gospod služio, već je Hristos, ispunivši reči proroka, da neće doći anđel, neće doći neki prorok, nego sam Gospod i Spasitelj koji će da nas spase od greha i smrti. Ispunile su se reči proroka Isaije koji kaže: evo, devojka će začeti i rodit će sina i nadenućimo ime Emanuel, što znači s nama je Bog. Hristos je dakle primio celokupnu ljudsku prirodu, sve osim greha, da ljudsku prirodu izbavi od smrti i prima obličje sluge, kako kaže sveti apostol Pavle. U tome se pokazuje i njegovo beskrajno smirenje. Hristos se rađa u pećini, leži u jaslama, ne rađa se kao carski sin, da leži u mekoj i toploj postelji, da se oblači u svilu i porfiru, već se rađa u pećini hladnoj, daleko od ljudi. Jedina što je moglo da ogreje Hrista u pećini jeste bila prisutna stoka koja je tu obitavala. Hristos je ležao u jaslama, odrastao u skromnoj stolarskoj porodici. Pokazuje dakle koliko su ljudska merila, koliko ljudska merila i ljudski kriterijumi ne važe za Boga. I za svoje učenike i najbliže saradnike Hristos izabira proste ribare. Ne, izabira najmudrije ljude toga vremena, najučenije ljude toga vremena, već Hristos, kako se kaže u poslanicama svetog apostola Pavla, izabra lude da posrami mudre. Jer ljudska mudrost je pred Bogom ništavna i sve one vrednosti koje ljudi cene pred Bogom su ništavne. Hristos upravo svojim smirenjem pokazuje da smo svi jednaki pred Bogom. Da li on bio car ili prosjak, da li bio običan ribar, stolar ili bilo koje drugo zanimanje kojim se čovjek bavi. Gospod je pokazao svojim postupkom, svojim dolaskom, svojim krajnjim smirenjem da to sve za Boga. Tako danas slavimo prestu Djevu Bogorodicu, Majku Božiju, koja se našla jedina dostojna da rodi Sina Božijega, ali čija je slobodna volja iskazana kroz reči: evo, sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj, omogućila
da Gospod primi ljudsku prirodu. Gospod nije hteo na silu da se ovakvoti, da se rodi. Zato je Gospod tražio pristanak od presvete Djeve Marije, a kroz njena usta čitav rod ljudski je pristao da se Gospod ovakvoti, da primi ljudsku prirodu, da postane bogočovek. I upravo su te njene reči važne, evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po volji tvojoj. Neka bi Gospod svima vama, draga braći i sestre, Bogomlade nas Hristos darivao, izobilje svoje blagodati i svima vama i vašim bližnjima, vašim porodicama, darovao blagoslovenu i srećnu novu 2018. godinu. Neka vas prati Božji blagoslov i da se uvek u ovom svetom hramu, koji je posvećen upravo velikom prazniku rođenja Hristovoga, da se sabirate, Bogu molite i okupljate na svetoj liturgiji. Bog vas blagoslovio, živeli na mnoga jaka ljeta. Hristos se rodi.